Regionalno takmičenje Misli Mine iz programa upozoravanja na opasnost od mina održano je u osnovnoj školi Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu. Cilj programa je, kako i naziv projekta kaže, da učenike osnovnih škola upozori na opasnost od mina i neeksplodiranih sredstava, sa kojima se, nažalost, 17 godina nakon rata susrećemo, rekao je Vojislav Milinković u ime Crvenog krsta, organizatora takmičenja. Suština je da kod podmlatka Crvenog krsta kroz rad u osnovnim školama sa predmetnim nastavnicima i u okviru znači programskih aktivnosti koje zajedno usklađujemo, sinhronizujemo sa Ministarstvom prosvjete Republike Srpske, podignemo nivo svijesti, podignemo nivo znanja o opasnosti koje mine tamo gdje se nalaze predstavljaju realnu opasnost za sve građane, a posebno za osnovce, srednjoškolce i generalno za omladinu. To je nasljeđe prošlosti od prije 15 godina i zbog toga smo znači sa Republičkom civilnom zaštitom razvijamo ovaj program koji kroz edukaciju prevashodno znači ima za cilj da se podigne nivo znanja o opasnosti koje vrebaju, znači da li oko školskog igrališta, da li u nekim, da kažem, prostorima gdje su lokalne zajednice u rubnim, kad je u pitanju međuentitetska linija, bile zahvaćene ratnim dešavanjima. Na takmičenju je učestvovalo 9 ekipa iz Sarajevsko-Romanijske regije, pobjednici sa održanih školskih i opštinskih takmičenja. Slobodanka Subašić, sekretar Crvenog krsta opštine Sokolac, istakla je da iako ova opština i nema minskih područja, neophodno je da djeca budu upoznata sa ovim problemom s obzirom na činjenicu da mine dugo zadržavaju svoje ubojito dejstvo i da postoji mogućnost da ih djeca ipak mogu naći u svojoj okolini, s obzirom da se radi o teritoriji na kojoj je bio rat. Sokolac nema toliko mina, ali imaju druge oblasti gdje se djeca kreću. I tako, uglavnom, najbitnije je da se djeca edukuju i da znaju gdje se nalaze, u kojim oblastima, pogotovo recimo kad su poljoprivredni radovi, jesen, proljeće, tada se najčešće događaju nesreće od mina, pogotovo kod nas poznate ti radovi kao što su šumski radnici, poljoprivrednici koji obrađuju zemlju i tako, može se desiti, ali bar da zaštitimo djecu i civile, to koliko možemo, da djeca imaju to neko znanje. U projektu upozoravanja na opasnost od mina i opština Istočno Novo Sarajevo dala je puni doprinos i podršku Crvenom krstu, istakao je Igor Đokanović, načelnik odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti u opštini Istočno Novo Sarajevo. Svi znamo kakva je opasnost od mina, ovo je idealan program, način i metod kako da se ukaže djeci na opasnost koja prijeti od mina i minsko-eksplozivnih sredstava i nadam se da će ovo takmičenje dati dobre rezultate. Iako je primarni cilj upoznati djecu sa opasnostima od mina, takmičarski duh je prisutan, pa je bitno reći da su najbolji bili učenici osnovne škole Sveti Sava iz Rogatice, drugi su bili učenici osnovne škole Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva, a treći učenici osnovne škole Ljutica Bogdan iz Kalinovika. Takmičenje se održava u okviru nedjelje upozoravanja na opasnost od mina, a organizatori su Gradska organizacija Crvenog krsta i Koordinacioni odbor Crvenog krsta Sarajevsko-Romanijske regije.